U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara, poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće: kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Dr. Janković je, odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor, jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosti u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Dr. Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće: ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je dr. Stevanović, koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara, poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće: kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Dr. Janković je, odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor, jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosti u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Dr. Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće: ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je dr. Stevanović, koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara, poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće: kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske
i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Doktor Janković je odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosti u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Doktor Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće: ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je doktor Stevanović, koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara, poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće: kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Doktor Janković je odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosti u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Doktor Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće: ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je doktor Stevanović, koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara, poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće: kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Doktor Janković je odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosti u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Doktor Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće: ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je doktor Stevanović, koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja
Zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati, donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara, poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće: kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Dr. Janković je, odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosi u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Dr. Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće: ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je dr. Stevanović, koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati, donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara, poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće: kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Dr. Janković je, odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosi u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Dr. Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće: ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je dr. Stevanović, koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati, donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara, poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće: kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera.
Doktor Janković je odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosti u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Doktor Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće. Ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je dr. Stevanović koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenta. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće, kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Doktor Janković je odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosti u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Doktor Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće. Ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je dr. Stevanović koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenta. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće, kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Doktor Janković je odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosti u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Doktor Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće. Ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je dr. Stevanović koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih,
a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće: kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Dr. Janković je, odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor, jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosti u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Dr. Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće: ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je dr. Stevanović, koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće: kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Dr. Janković je, odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor, jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosti u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Dr. Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće: ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je dr. Stevanović, koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće: kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Dr. Janković je, odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor, jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosti u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Dr. Goran Stevanović
sa infektivne klinike poručuje građanima sledeće. Ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je dr. Stevanović koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati, donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara, poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće, kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Doktor Janković je odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosti u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Doktor Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće. Ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je dr. Stevanović koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114. Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati, donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara, poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće, kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Doktor Janković je odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto posle Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor jer bi to značilo da oni unapred znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosti u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Doktor Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće. Ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je dr. Stevanović koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i jedna žena. Ukupno je izlečeno od početka epidemije 1025 obolelih, a do sad je hospitalizovano ukupno 3266. Sa respiratora su skinuta 73 pacijenata. Ukupan broj zaraženih u Srbiji je 7114.
Ministar Lončar je rekao da je realno da se odluka o tome da li će za vikend biti policijskog časa i koliko će on trajati donese sutra, jer ona zavisi od broja faktora i parametara poput onih koliko će ljudi biti otpušteno iz bolnica, koliko će biti zaraženo sutra. On je još jednom naglasio i sljedeće: kakvi budu rezultati, takve će biti i mere, rekao je između ostalog ministar Lončar, ponovivši da je virus tu oko nas, da će ovo trajati i da ćemo morati dugo da nosimo maske i u prodavnici i u restoranu i kod frizera. Dr. Janković je odgovarajući na pitanje novinara da li bi vanredno stanje moglo biti ukinuto poslije Đurđevdana, rekao da ne može da da precizan odgovor jer bi to značilo da oni unaprijed znaju tok epidemije, a to ne znaju. Ministar Lončar je potvrdio da ima pozitivnih u domu za stare na Bežanijskoj kosi u Beogradu, ali da situacija nije zabrinjavajuća. Dr. Goran Stevanović sa infektivne klinike poručuje građanima sljedeće: ovo sve je dobro, stvar držimo pod kontrolom, ali nema popuštanja, rekao je dr. Stevanović, koji je izrazio zadovoljstvo tokom epidemije u ovom trenutku. U Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine testirano 3281 osoba. Od tog broja zaraženo ih je 224. Na respiratoru su 103 pacijenta. Nažalost, u posljednja 24 sata preminule su 4 osobe, 3 muškarca i 1 žena.